Tradiciju dobrovoljnog davanja krvi radnici Knjaževačke elektrodistribucije nisu zanemarili ni danas. Oni su pokazali da pored svog redovnog posla, kada su također u kontaktu sa građanima, imaju 5 minuta i za spas nečijeg života. Smo 2 puta godišnje organizovano davanje krvi u UED Knjaževac, gde učestvuju iz poslovnice Svrljig i Knjaževac. Također javljaju se neki iz drugih organizacija, odnosno FTO, Sekurite, koji su sa nama tu, i oni isto učestvuju u akciji davanja krvi u distribuciji Knjaževac. U službi za transfuziju Zdravstvenog centra Knjaževac kažu da izuzetno dobro sarađuju sa električarima. 2 puta godišnje dolazimo kod njih, to su nam jedna od uspešnih akcija. Otprilike po 30 jedinica prikupimo krvi na svakom davanju, tako da smo im izuzetno zahvalni na ovakvom humanom gestu. Pozitivnih imamo svih grupa zadovoljavajuće stanje, ali negativne kao i svuda i kao i uvek negativne jedinice su na minimumu konstantno. Današnju akciju dobrovoljnog davanja krvi radnici elektrodistribucije posvetili su svojim nedavno preminulim kolegama.